Zvuci Hendla, Baha, Gluka, Šumana, Štamiza obojili su lepo muzičko veče u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Na ovom mesečnom koncertu iz serijala klasičnih koncerata koje organizuje Centar za kulturu Stara Pazova u selekciji magistra Ljubinka Lazića, publici su se predstavile flautistkinja Ljiljana Milivojević i pijanistkinja Ivana Todorović. Ovaj koncert zaista pokriće područje klasične muzike koja se kreće od prvih najranijih sjajnih dela za flautu, pre svega za flautu, Handel i Bach, preko Gluka, do romantične literature Šumana, jedan od njegovih poslednjih opusa, i onda naravno Fauré, moderna muzika, francuski stil, tako da zaista biće jako, jako širok spektar kompozicije. Ivana Todorović je akademska pijanistkinja iz Zemuna, gde predaje klavir u muzičkoj školi Kosta Manojlović. Održala je veliki broj koncerata u najpoznatijim salama u zemlji i učestvovala na brojnim domaćim i stranim takmičenjima. Profesor je klavira i u muzičkoj školi Ljubinka Lazića u Vojki, kao i njena koleginica Ljiljana Milivojević, koja je nakon završene akademije u klasi Ljubiše Jovanovića nastupala na svim najznačajnijim manifestacijama u Srbiji i Crnoj Gori kao solo flautista i u kamernim ansamblima. Nastavnik je flaute i u školi Stanislav Binički u Beogradu. Mogla bih reći da je ovo novo zahuktavanje. Do sada je to pretežno bio rad u orkestrima kao honorarni rad. Evo sad imamo prilike sa divnom pijanistkinjom da sarađujem, tako da smo organizovali tom prilikom i ovaj koncert i veliko uživanje uopšte svirati sa njom i raditi, naravno. Kao gosti su se pridružile koleginice flautistkinje Milica Jević i Katarina Milošević. Publika je uživala da sluša ovako kvalitetne muzičare i još jednom dokazala da vrhunski koncerti ne moraju biti samo privilegija velikih gradova.